Đorđe Lazić u drugom delu sezone nosit će dres ukrajinskog Metalurga. Vihorni vezista će pojačati klub iz Donjecka, koji je godinama unazad u vrhu ukrajinskog futbala, odmah iza Dinama iz Kijeva i gradskog rivala Šahtjora. Kako prenosi Beogradska štampa, klubovi su se dogovorili oko obeštećenja, a ostaje da 25-godišnji vezista precizira svoje lične uslove. Lazić je karijeru počeo u budućnosti iz Valjeva, a igrao je još i za Čačanski remont, Vujić vodu i Mladost iz Lučana.